Aktivisti Crvenog krsta, volonteri opštine Knić, članovi mesnih zajednica i lovačkog udruženja Vladan Milošević, njih 160, preuzeli su pakete i počeli raspodelu u svih 36 sela. U raspodeli paketa volonterima opštine Knić u razvoženju pomažu i zaposleni u javnom preduzeću Pošta Srbije, poslovnice u Kniću. Krizni štab opštine Knić danas i sutra u svih svojih 36 sela vrši podelu solidarnih paketa svim našim penzionerima, svim korisnicima socijalne pomoći i našim najugroženijim licima. Praktično naš Crveni krst, 160 volontera u 36 sela, danas sa odbornicima, sa mesnim zajednicama i sa lovačkim udruženjem Vlada Milošević iz Knića vrši podelu solidarnih paketa. Samim tim pokazujemo da nakon više od meseci i po dana usled uvođenja vanrednog stanja zbog nastale situacije zbog pandemije, brinemo o svim svojim stanovnicima, a danas i sutra poseban akcenat stavljamo na naše najstarije, najugroženije stanovnike. Izdvojili smo oko 5 miliona dinara i podelit ćemo oko 4000 paketa. To je ono što je briga o našim najugroženijim i našim najstarijim stanovnicima, koji su gradili, praktično i sačuvali ovu opštinu decenijama unazad. I ono što sledi krajem ove nedelje jeste briga o najmlađima, našoj deci, našim učenicima, da ih opremimo sa oko 130 laptopova, računara i tableta, da bi mogli što kvalitetnije da savladaju nastavu do kraja školske godine i da bi što kvalitetnije odradili prijemne ispite. S obzirom na veliki broj volontera i dobru organizaciju, očekuje se da će raspodela biti završena tokom sutrašnjeg dana. Pakete su svojim najstarijim sugrađanima prvi podelili volonteri u centru opštine Varošici Knić. Za svega nekoliko sati pakete solidarne pomoći uručili su na oko 400 adresa.